الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, mi ćemo nastaviti na našu tematiku po pitanju ahlaka. I u prethodna tri predavanja govorili smo otprilike o nekom uvodnom dijelu, spominjući stanje srca i spominjući stanje jezika. Jesu te takozvane dvije osnove, a rekli smo da se sve vrti oko srca. Ono što je šteta jeste da mnogi muslimani o ovome ne vode računa. Mi ćemo ovo kasnije spominjati. Govori Ibn Qayyim al-Džauzija, gdje on govori o ahlaku u svome djelu Medarađu Salikin, evo ga tu, gdje on kaže između ostaloga ad-dinu kulluhu al-khuluq. Čitava, kaže, vjera jeste ahlak. Čitava vjera jeste ahlak. Međutim, ako govoriš o onome što nekom paše, on će doći sa kraja dunjaluka. Ali ako govoriš o ahlaku, jok. Ali kaže Ibn Qayyim al-Džauzi, čitava vjera jeste ahlak. I tu se svako nađe unutra. Kako je došlo u rivajetima koje ćemo mi kasnije obrađivati, u džennet se ulazi sa lijepim ahlakom. Ili nagrada onome ko bude imao lijepi ahlak kod sebe ili ahlak i norme ponašanja jeste džennet. To će doći kasnije malo. Kaže između ostaloga Ibn Ređeb al-Hanbali u svome dijelu Ulumu al-Hikam. To je, čini mi se, prevedeno da li je čitavo, da li nije, ne znam, na bosanski jezik. Strana 512. Kaže va a'azamu ma yura' istiqamatuhu ba'd al-qalbi min al-jawarihi al-lisanu. فإنه ترجمان القلب والمعبر عنه والمعبر عنه. Kaže, ono što je najvažnije i najpotrebnije istiqame. Šta je istiqama? Da budeš stabilan, ustrajan, musliman kako treba. Ni dole, ni gore, ni lijevo, ni dole, samo kako treba da postupaš i da praktikuješ vjeru. Ono, kaže, što je najpotrebnije istiqame ba'd al-qalbi min al-jawarihi, nakon srca od tjelesnih organa, jeste jezik. Mi smo govorili o srcu, ako se sjećate, i govorili smo o prošlom predavanju o jeziku. I kako jezik mora da bude uvijek iza srca, prije nego što iz usti kaže. Fa innehu turđumanul qalb, jer je, kaže, jezika, vel mu'abbiru anhu, glasnogovornik srca. Ovako bih to ja vama približio. Jezik je glasnogovornik srca. Odnosno, kako je tvoje srce u bolestima, jezik to oslikava. Zato svaka tvoja loša stvar koja izađe iz ovoga jezika jeste bolest ona koja se nađe u tvojome srcu. Pogled kako je to. Ibn Ređeb al-Hanbali lijepo šta oslikao i opisao. On je preselio, braćo, gotovo prije 700 godina. I ovo se u potpunosti slaže sa onim o čemu smo mi dva ili tri dersa već pustili na tu tematiku. Zato bilježi imamo Ahmedu u svome musnedu
Kako kaže Šuajb Arnaud dolu tahqiku sa dobrim ili sa hadisom kako je ono cijenio sa Hasan. Dobrim hadisom. A dobrim ga je cijenio Šejh Albani. Od Šeddad ibn Aus. Između ostalo, ako je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi znao dobiti, وَاسْأَلُكَ قَلْبًا سَلِيمًا وَلِسَانًا صَادِقًا. Znao bi Allaha dželle šanuhu da moli za zdravo srce. A moto svega, tri put smo spominjali, fi kulubihim maradun fezadehum Allahu marada. U njihovim srcima se, kaže, nalazi bolest, Allah dželešanu slikava, a Allah tu bolest sa više povećava. I ovo je govor o kome? O munaficima. Pazite, vi znate, vratit ćemo se na ovaj hadis, na spomenite me ako zaboravim, koji sam sad spomenuo, gdje kaže Allah poslanik sallallahu sallam u hadisu koji je kod Buhari je ajatul munafiqi thalathun. Tri su, kaže, ajata ili tri su svojstva ili znaka preko kojih prepoznaješ čovjeka da je munafik. Licemir. Innal munafiqina fi d-darki l-asfali minan nari walan tajida lahum nasira. A munafici, kako Allah oslikava, će da budu na najdonijem katu džehennema, gdje je vatra najžešća. I njihova kazna jeste jača od kazne nevjernika. Walen teđide lehum nasira, i nećeš njima, ili neće imati nikog da se za njih zauzima ili da se njima nešto pomogne. Jok. Ajatul munafiqi thalathu, kaže, tri su ajeta, tri su znaka, tri su svojstva munafika. Iza haddethe kezebe. Ako govori, laže. Wa iza wa'ada akhlafa. A ako obeća, to obećanje ne izvrši. Wa iza tumina khana. A ako mu se da nešto u povjerenje, to povjerenje on iznevjeri, pronevjeri. Ovo su svojstva i osobine munafika. I došlo je u vjerodostojnom rivajetu četvrta, وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ. A ako se, kaže, prepire sa nekijem feđare, u tome prelazi svaku granicu i počne da vrijeđa. Fađir postaje sa riječima. Da mi oprostite na izrazu, iz njegovih usta onda izlose, kako kaže narod, bljuvotine. Sa lošim opisima za tebe, za tvoju porodicu. Vrijeđa te, udarati na sve. Ovo su, braće, osobine munafika. Kako je došlo u hadisu, kod koga se ove četiri stvari nađu, on je zaista šta? Munafik. Pogledajte kako je sve ovo kod munafika prisutno. Ha? Ako se nađu četiri svojstva kod čovjeka ova, on postaje munafikom. Ali ako se nađe kod nekoga muslimana, jedna ili dvije, nosi osobine licemjerstva, munafik luka kod sebe, ali biva muslimanom, biva muslimanom. A većina smo sa ovim osobinama. Većina smo sa ovim osobinama. Nekad insan slaži, nekad insan pronevjeri, nekad insan obeća pa ne izvrši, a nekada, ne znajući u raspravi, pretjera i počne da vrijeđa i da izgovara riječi koje ne dolikuju muslimanu da izgovara. Vraćamo se na hadith. Da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao dobiti Allaha azza wa jalla, šta? Wa as'aluka qalban salima. Allahu moj, tražim od tebe da moje srce bude šta? Čisto, zdravo. Zdravo od čega? Od bolesti koje srce može da ima, a neke od njih smo spomenuli, a kasnije ćemo također da ih spominjemo. Jeume la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Doći će dan, kaže Allah dželle šanuhu, yawma la yanfa'u malun wala banun, kada čovjeku neće koristiti ništa njegov imetak.
ništa ti koristiti neće. Sve što si za dunjalku zaradio, imao, ništa koristiti neće. Niti njegovi sinovi, Benun, Benat su kćeri, ali ovdje Allah spomenuo šta? Benun, sinove. Jer se čovjek ponosi sa sinovima i na njih se najviše oslanja. Oni će ga hraniti, oni će ga pomagati, oni će mu davati novac kad on ostari. Računa na njih, jer kćeri se udaju kao ne računa na njih. I ponosi se sa snagom ako ima za sebe sinove. Tako je bilo u istoriji i tako i dan danas. Illa men eta Allahe bi kalbin selim. Opet kalbu selim, kalbu selim. A koristit će samo čovjeku onaj koji dođe Allahu subhanahu wa ta'ala sa zdravim i čistim srcem. Srce koje nije bilo bolesno. Bolesno od širka, bolesno od nifaka, bolesno od zinaluka, bolesno od laži, bolesno od prevare. Sve su to bolesti srca. Ako takvo srce bude zdravo, čisto, e to će da koristi čovjeku na sudnjem danu, između ostalog. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم kad su kaže munafici rekli i oni u čijim srcima je bolest. Vidite kako je Allah ovdje razvojio govor munafika i ocijenio ih Allah i naslovio ih kao šta? Munafike koji imaju šta? Sva ona svojstva kod sebe. والذين في قلوبهم مرض. A i oni, kaže, u čijim se srcima bolest nalazi. Što znači, nisu dostigli stepen nifaka čistoga kod sebe da uđe u ovu osobinu. Ali njegovo srce sadrži, te sve osobine sadrži. Ali još nije dosegao tu osobinu ili svojstvo, opis ili formulu da postane munafikom. Garraha ulai dinuhum. Kaže, ove je, kaže, njihova vjera prevarila. O čemu se radi? Navodi imam Tabari u svome sahihu, u svome tefsiru, sa dva lanca prenosilaca vjerodostojan rivajet od Amira Šabija, koji je rekao u komentarisanju ovih riječi, kaže, u Mekki je ostao narod, kada je bila hijra, kad su iselili iz Mekki u Medinu. U Mekki je ostao narod, kaže, Amir Šabi, tekelemu bil islami, koji su prihvatili, što bi se reklo, šta? Islam. Ali kad je bila bitka na Bedru, izašli su sa mušricima protiv muslimana. Pa kada su ugledali malobrojnu grupu od muslimana koja se je postrojila protiv višebrojne grupe, rekli su šta? Ko? Munafici od tih koji su ko biva primili islam i oni u čijim se srcima bolest nalaze nisu doseli tog stepena. Garraha ula i dinuhum. Ovo je, kaže, prevarila njihova vjera. Odnosno šta? Nemoćni, nejaki da se sukobove sa ovakvom vojskom. Malobrojni. Gdje je ta njihova vjera? Šta je to sa njihovom vjerom ako su pravi? وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Dalje ajet radi. A kaže, ko se osloni na Allaha Đelešanuhu, znaj dobro da je Allah Đelešanuhu onaj koji svu snagu ima i silan i koji je mudar. Ozda se kaže, negir Allah Đelešanuhu je njihov govor. Ako je koji oslonac ima na Allah kako treba ispravan, dovoljno je to. Jer je snaga sva i sila sva jeste kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a ne u mnogobrojnoj grupi ljudi. Na drugom mjestu kaže uzvišeni وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ مَا وَعْدَنَ اللَّهُ وَالرَّسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا. Kada su rekli, kaže, munafici i oni u čijima se srcima, kaže, nalazi ko? Bolest, opet. Allah nam, kaže njegov poslanik, nisu, kaže, ništa drugo obećali do gurur. Šta je gurur? Garraha ulai dinuhum. Isto, gurur.
Šta je gurur? Kaže Allah i njegov poslanik nisu nam, kaže, ništa drugo obećali osim gurur je, braćo moja, varka ili prevara. Ovo je bilo, braćo, događaj se veže za šta? Suratul Ahzab. Događaj kada su mušrici opkolili Medinu. I kada je stanje bilo veoma teško. Okolo mušrici, sporazum sa židovima, muslimani, neizvjesnost velika unutra, pa su rekli ko? Munafici i oni u čijima srcima se nalazi bolest. Gdje je ono što nam je Allah i njegov poslanik obećali? Pobjedu, osvojenje Meke i tako dalje. Vidi šta nas je pogodilo, pa su rekli šta? Ništa nam drugo nije obećao Allah i njegov poslanik osim varki. Obmani. Od toga nema ništa. Pogledajte, a tada u Medini niko nije bio od mušrika. Tada u Medini su sa Allahovim poslanikom bili svi oni koji su rekli La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. A Allah ih opisao unutra da među njima ima koga? Munafika. I da među njima ima onih u čijim se srcima bolest nalazi. A nisu dostigli stepen nifak. A većina nas je danas takvi. Kaže Allah Đelešanuhu na drugom mjestu Ja nisa an nabi lestunne ke ahadi minan nisa in ittaqaytunne fala takhda'ne bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. O žene vjerovjesnikove, ovo se obraća Allah Đelešanuhu najčišćim ženama, najboljim ženama, majkama vjernika. Lestunne ke ahadi mine nisa, vi niste iste kao ostale žene. Samo pod jednim uvjetom. Ini taqaytunne. Ako budete vi od onih koji se koje izvršavaju što Allah naredi i poslanik što naredi, i ako budete od onih koje ostavljaju, klone se onoga što Allah zabrani ili poslanik zabrani. Ako budete takvi, vi ćete imati drugačiji status kod Allaha Đelešanu mimo ostalih žena. Fela tahda'ne bil qawli, paste. I nemojte, kaže, svojim glas, da svoj glas uljepšavate dok budete pričale i govorile. Fayatba allazi fi qalbihi marad. Pa da osjeti čežnju, požudu. Subhanallah il azim. Onaj, kaže, čije srce bolesno, kad čuje vaš glas. Wa qulna qawlan ma'rufa. I kada budete pričale, recite onako kako obično se priča, kada pričaš sa nekim, pričaš tako. Ako muškarac uljepšaješ glas. Jer ovo prisutno danas, braćo. Da žena svoj glas vježba kako da ga napravi da bude izazovan. A Allah Đelešanuhu ovu bolest kori. I to kori one koje su majke vjernika kada se njima to ne dogodi. Žene Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Allah, braćo, ništa nije ostavio a da u Kur'anu ne kaže. I da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto u sunetu izostavi. Sve je objelodanjeno. Sve je objelodanjeno. Abese wa tawalla. Namrštio se, kaže, okrenuo kori Allah Đelešanu koga? Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ukor njemu. Isto također Allah Đelešanu ovde, šta? Savjetuje, podučava kako treba da se ponašaju žene vjerovjesnika. A automatski također kako treba da se ponaša i žena muslimanka. Glas žene zna da bude toliko zavodljiv da zavede čovjeka, a da ne zna kako žena izgleda. Je li tako ili nije tako? To je dokazano, braćo. Čovjek i ne zna kako žena izgleda, ali zbog njezinog glasa postoje onaj koji traga za nju i žudi za nju. Ej. Zašto? Zato što je uljepšala svoj glas do te mjere da je on postao zavodljiv. A onaj koji u svome srcu ima bolesti, ima odmah da padne na ovome ispitu. Zamislite, Allah oslikava stanje da ne bude među ashabima, jer su bili ashabi svako onaj koji je
vidio, sreo se sa Allahom poslanikom sa osallam i vidio ga, smatra se ashabom i umru na tome. I umru na tome. Svi oni koji su bili u vremenu ovo kad silazi ovaj ajet, bojali su se ovog ajeta da nisu oni jedni od tih. A danas mi, subhanallah il adim, porismo toga. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buhari, men yadman li. Ma bejne lahjejhi wa ma bejne riđlejhi adman lehul dženne. Ko mi kaže bude garantovao ono što se nalazi između njegove dvije vilice. Lahjejhi. Ovo je. Jedna gore, jedna dole. A ono što je između jezik. I ono što je, odnosno aludirajući zatim na spolni organ, ja, kaže, takvome garantujem džennet. Dvije stvari. Nisu teške, ali su veoma, veoma teške. Čovjek bi rekao, mogu obadve da očuvam. Ali će se te dvije stvari često kod čovjeka naći da su od najtežih stvari. Jer su najizazovnije dvije stvari. Najizazovnije dvije stvari jesu upravo ove. I Allah Đelešanu, pogotovo prvu, pogledajte gdje je smjestio, između, baš i tako postanik sa osnovno stikava, između dvije vilice, kosti dvije koje se zatvaraju. Jednu je dao Allah da je nepokretna, a jedna da je pokretna. Šta mislite s oba dvije pokretne? Ovo je, braćo, Lisanul Arab. Riječnik. Arapsko-arapski riječnik. Najbolji riječnik koji postoji na svijetu. Najopsežniji koji postoji. Ovo je 12. tom. Ovdje imate, vidite ovo. Ovdje govori samo o kalbu. Šta znači riječ kalbu? Kalebe ju kalibu. Ovoliko, pazite koliko je napisano. Evo do ovdje. Šta to znači sve? Doći kad kaže tu na srce, u bosanskom jeziku srce, srce. Nemaš nikakve povezanosti. Šta je srce? Šta znači srce? Pa ti tamo s medicinske strane ti onda pojašnjavaš šta je srce. Doći u arapskom jeziku. Kaže kalbu tahvilu šej an veđhihi. Šta znači kalb? Srce. Jeste promjena stanja. Evo vidite. Veđh je ovo, smatra se. Ovo je dio knjige. Kaže veđhul kitab je ovo. Ha? Veđhul kitab. Pa se promjeni pa postane šta? Zadnja korica knjige. Sad je bilo ovako. Sad postane ovako. Evo vam mjesec. Promjenljive prirode. Sad je ovako, sad je nako. Sad je ovako, sad je nako. Sad je ovako, sad je nako. E to vam mjesec, braćo. To vam mjesec u arapskom jeziku. Vakallebehu, kaže, havvelehu zahreli batni. Kaže da promijeni prednju na zadnju stranu ili poleđinu na stomačnu stranu i tako dalje. Sad si ovaki, sad si naki. Evako to kreće. Evo. Sad si na leđima, sad si na stomaku. Sad si na leđima, sad si na stomaku. E to vam je, braćo, moje srce. Zatim kaže dalje, ono što je važno za vas. Sumi el kalbu kalben litakallubihi. Litakallubihi. Kaže, zato se, kaže, srce zove srce zbog toga što se često šta mijenja. Mijenja se. Sad ovako, sad nako. Sad ovako, sad nako. Jučer se posvađao sa svojim bratom ili sa svojim ahbabom. 12, 13, 50 godina bio sa njim. Ovo jedan put se posvađao. I takve riječi se jedan drugo izgovoriti, kontaž gotovo, ovi su zauvijek. Kroz 3 dana opet oni zajedno. Čovjek sa ženom,
rastavio se od nje i svašta joj izreku i svašta mu izrekla. Pustio je prvi puta, kroz 5 dana opet zajedno. Takvo je, braćo, srce. Sad griješ i sad se kaje, sad griješ i sad se kaje. Takvo je srce. To je stanje srca. Kaže Ibnul Qayyim u Medaređu Salikin, 583. strana kod mene, kaže, dinu kulluhu khuluq, kaže, čitava vjera je sazidana na ahlaku. فمن زاد عليك في الخلق زاد عليك في الدين. Pa kaže, kogod bude od onih koji tebi bude došao sa pojačanjem, popravljen toga ahlaka, znaj dobro da te taj poprav je pojačao tvoju vjeru. Kogod te pomogne da promijeniš svoj ahlak, kogod te pomogne da pojačaš taj svoj ahlak, znaj dobro da te pomogu u promjeni na ljepše u tvoje vjere i u jačanju tvoje vjere. Ad-dinu kulu huluk. Čitava vjera je sazidana na lijepome ponašanju. I svako neka se testira, kogod ima više ovoga lijepog ahlaka kod sebe, neka zna dobro da je njegova vjera šta? Sve ljepša i sazidanija. A ako god ima ovoga manje kod sebe, neka zna dobro da je ovo sve tanje i tanje kod njega također njegova vjera. Zatim dalje kaže, ovo ću vam kratkom se onda spomenem, da vidite koliko su ove važne stvari. Kaže, husnul huluq yaqumu ala arba'ati arkan. Kaže, a lijepo ponašanje, ahlak je sazidano, kaže, na četiri stvari. La yutasawwaru qiyamu saqihi illa 'alayha. I ne može se zamisliti da to da taj ahlak bude sazidan osim na njima. As-sabru wal 'ifatu wash-shuja'a wal 'adlu. Kaže, strpljivost, al-'ifa, čestitost, wa shuja'atu, hrabrost i pravednost. I sad on pojašnjava svako od ovih. Nećemo to ići. Zatim kaže dole: وَمَنْشَأُ جَمِيعِ الْأَخْلَاقِ سَافِلَةِ وَبَنَاوهَا عَلَى أَرْبَعَةِ أَرْكَانَ. A kaže, sav loš ahlak koji čovjek može da ima, sazidan je na četiri stvari. Četiri osnove. الْجَهْلُ وَالظُّلْمُ وَالشَّهْوَةُ وَالْغَدَبُ. Neznanje, nepravda, strast. I koja je zadnja? Val džehlu, val zulmu, val šehvetu, val gadabu. Šta je gadab? Ljutnja. Ovo su četiri stvari, braćo moja draga, koje su osnova čovjeku svakome njegovoga lošeg ahlaka. Ko ove četiri stvari posjeduje, bolje da ga nema na dunjaluku. Ko četiri ove stvari posjeduje. Al džehlu, neznanje. Val zulmu, nepravda, čini nepravdu drugima, sebi, ženi, Allahu. Drugima, dakle, sebi i Allahu. Zatim, šehva jeste strast. Trči za ženama, što se kaže. Da mu je, da mu je, da mu je, da mu je. I gleda, ljutnja stalna, što bi se reklo. Priča s tobom, op, naljuti se. Stalno ljut, stalno, ne možemo prići ko ljuta sablja. Nemojte više ložiti toliko. Uspavljujem, vidim, neki. Vi znate, ovo se između ostalog izučava u psihologiji, jel tako, ako se ne varam? Pedagogija izučava, znači, norme ponašanja, kulturu i tako dalje. Međutim, one osnovu vuku iz drugih masudera, takozvanih, ili drugih temelja, materijal izvlače za pisanje o toj tematici. Ili govor o tematici. Međutim, kod nas u islamu iz ove tematike se samo izvlače iz Kur'ana i sunneta. O ahlaku se izvlači samo iz Kur'ana i sunneta. Kako? Sad ćete vidjeti kako. Kaže Allah dželle šane: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lil-lati hiya aqwam."
Ovaj, kaže, Kur'an upućuje na ono što je najtačnije, najispravnije, najistinitije, najčestitije. Akvam, ne možeš to pisati, to veriš na basarsku. Kur'an upućuje samo na to. Nećeš naći u Kur'anu da te vodi ka zlu nikako. Samo te vodi ka dobru i pozitivnim stvarima. Ali gdje smo mi od Kur'ana? Naravno. Kaže Allah dželle šanuhu: "Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba." Zaista kaže Allah dželle šanuhu naređuje pravdu. Naređuje el ihsan, dobročinstvo da se samo čini. Vidite, kada bi ljudi ovaj ajet uzeli sebi praktiku u životu, dosta bi bilo. Da budeš pravedan i da samo dobra djela radiš na dunjaluku. Wa itai dhil qurba, wa itai dhil qurba, i da daješ i dijeliš i pomažeš sa svojim imetkom onome koji ti je bliži, pa bliži, pa bliži, pa dalji, pa dalji, pa dalji, i tako dalje. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. A zabranjuje, kaže, el fahša, zabranjuje el fahša jeste sve što je nemoralno. Sve što je nemoralno. Wal munker jeste sve ono što je loše. Negativnosti koje postoje. Wal baghi jeste nepravda. Zabranjuje Allah dželešanuhu, a s druge strane šta? Naređuje. Ovo su takozvani ajeti, mnogo ih je, koji su moto po pitanju da čovjek izvlači kako da izgradi svoj ahlak, kako da postane bolji, kako da preuzme one lijepe osobine, a kako da odbaci one koje su loše. I sunneta ćete naći, ili ono što govori o sunnetu, jeste opet Kur'an, gdje kaže Allah dželešanuhu, između ostaloga, lekad kane lekum fi Rasulillahi usvetun hasana, vi imate u Allahom poslaniku šta? Najljepši uzor. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُّهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ono što vam Allah poslanik da i vidi to njegovim postupcima da je radio i govori, uzmite. A ono što vam zabrani svojim riječima, vi to šta? Ostavite, klonite se toga. وَإِنْ تَنَعْزَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. A ako se u nečem budete raspravljali, opet gledajte, vratite to Allahu, njegovom poslaniku, da to presudu donesu, da se nađe rješenje, ako se do njih koji vjeruju to Allaha i sudnji dan. I hadis bilježi imam Ahmed u svome musnedu i bilježi ga Hakim u Stedraku, kaže Zehebi u Telhisu na opasku na ovaj hadis, kaže da je ala šarti muslim, po uvjetima mama muslima, a u opaskama na Musa imama Ahmeda Šuaib Arnud ga učinio vjerodostojnim, gdje kaže Allah poslanik s.a.v. Innama bu'ithtu li utemmime salih al-akhlaqi. Poslat sam, kaže, na ovaj dunjaluk ljudima da upotpunim lijep moral ponašanja i akhlaq. U rivajetu Mekarime, akhlaq. Što između ostaloga samo plemenita svojstva koja čovjek može da ima da bi postao od onih koji imaju najljepši ahlak. Ekulu kavli hada wa astagfirullah li wa lakum. Nešto